Ministarka zadužena za demografiju i populacionu politiku Slavica Đukić-Dejanović je na sednici Skupštinskog odbora za prava deteta istakla da je stopa rizika siromaštva u 2017. godini za decu iznosila 30,5%, a za mlade 29,7%, što je premašilo stopu za opštu populaciju koja je iznosila 25,7%. Napominje da su deca u Srbiji suočena sa sve manjim rizikom smrtnosti u najranijem periodu života i da je stopa smrtnosti dece do 5 godina smanjena sa 18 smrtnih ishoda na 1000 dece u 1990. godini na 5,8 na 1000 dece u 2017. godini. Međutim, deca romske populacije imaju manje šanse da prežive u ranom uzrastu, na što ukazuje stopa smrtnosti od 14,4 na 1000 dece u 2014. godini. Zdravstveni problemi koji nalažu jači strateški odgovor obuhvataju trend pada vakcinacije dece i posljedični rast prevalencije malih boginja, navela je ona. Između seoskih i gradskih sredina, navodi, uočena je razlika u razvoju dece u ranom uzrastu, te je tako obuhvat dece uzrasta 3 do 5 godina sa predškolskim obrazovanjem u Srbiji iznosi 50%, što znači da polovina dece propušta priliku da u potpunosti ostvari svoj razvojni potencijal. U protekloj deceniji ostvarena su značajna poboljšanja u pripremi dece za školu kroz pripremni predškolski program sa 87,2% u 2009. godini, povećan je na 98,2% u 2017. godini, rekla je Đukić-Dejanović. Dečaci i devojčice osnovnoškolskog uzrasta su u jednakoj meri uključeni u osnovno obrazovanje, dok među romskom decom 85% završi osnovnu školu, a srednju školu tek svako peto romsko dete. Kada je u pitanju dečiji rad, u 2014. godini je 9,5% dece starosti 5 do 17 godina bilo uključeno u neki od oblika dečijeg rada. Ova pojava je uglavnom prisutna u seoskim područjima gde deca pomažu roditeljima u poljoprivredi. Ministarka je obavestila članove odbora da je kao predsednica međuresorne radne grupe za sprovođenje agende Ujedinjenih nacija o održivom razvoju do 2030. godine predvodila delegaciju na četvorodnevnom ministarskom sastanku političkog foruma na visokom nivou o održivom razvoju koji je održan od 15. do 18. jula u sedištu Ujedinjenih nacija u Njujorku. Ona je rekla da je ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja završilo radnu verziju nacrta izmena i dopuna porodičnog zakona koje treba da proizvedu bolju zaštitu prava deteta u Srbiji i usaglašavanje ovog zakona sa Konvencijom o pravima deteta. Neke od predstavljenih izmena odnose se na zabranu maloletničkog braka, zabranu fizičkog kažnjavanja dece, regulisanje usvojenja i starateljstva, zaključila je ona.